U toku je postavljanje izložbe filmskih plakata, koja će u Zavičajnom muzeju biti otvorena sutra od 19 sati. Bogata privatna zbirka plakata iz perioda od 1947. do 1980. sačuvana je u Istorijskom arhivu u Požarevcu. Sutra imamo otvaranje izložbe od 7 sati uveče na spratu Zavičajnog muzeja. Otvaranje izložbe pod nazivom Filmovi koje smo volili od 1947. do 1980. U pitanju su plakati jugoslovenskih filmova u tom periodu iz jako bogate kolekcije, izložba inače gostujuća Požarevačkog arhiva. Izložba će biti postavljena do 8. septembra, pa svi zainteresovani mogu da je posete od ponedeljka do petka od 8 do 20 sati i subotom od 10 do 15.